Blagosloven Bog naš svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj. Ime Tvoje, Gospode Bože, je to služi nam. Ovo je Boga koji sedi na teorijima i nasreda vezane za Tvojim prede, Anđel, ja znaš se kretu, od Bogova na čeva vlada, silenom Bogu i kerovini više stopili se razivu pred Tvojim prekline, da bi poživevši po zapovestima Tvojim i sačuvavši pečat nepovređenim, i očuvajući rizu neuprljanom dobila blaženstvo sveti. Odričeš se Satane, svih dela njegovih, svih anđela njegovih, svakog služenja njemu i sve gordosti njegovih. Odričeš se Satane, svih dela njegovih, svih anđela njegovih, svakog služenja njemu i sve gordosti njegovih. Jesi li se odrekla Satane? Odrekla si se. Jesi li se odrekla Satane? Odrekla. Jesi li se odrekla Satane? Odrekla. Tri puta preko njene glave prema izlazu sunite. I sad se date kao da presvetim blagi i upornim duhom, sada i uvek i uvek ove vekova. Blagosloveno carstvo se i Sine Svetoga Duha, sada i uvek i uvek ove vekova. Sina, Svetoga Duha, slušanje reči Božje, na isceljenje duše i tela, ruke Tvoje stvorišem i sazdašem, da bi hodila po stopu na zapovesti Tvoje. Amin. Sina, Amin. Svetoga Duha, Amin. Amin. Oblažite, sluškinja Božija Marija, kraljinu pravde u ime Otca i Sina, Svetoga Duha, Amin. Kreta čerta mojte, Oh, boy.
lepšu šumu nebo šarem. Dunave, kraj tebe mi srce moje osade. Dunave, kraj tebe mi srce osade. Da nikada se ne sjećam do. Nisam se sjetila kako to neće. Znači, ovo je jezero, šta si rekao, Pelivno, a? Borkovac.